prva preporuka odnosi se na potpuno eliminisanje prakse da vještaci psihijatri konstatuju postojanje uračunljivosti, odnosno neuračunljivosti lica u svojim nalazima i mišljenjima ili da se na drugi odgovarajući način, a shodno krivično-pravnoj terminologiji, izjašnjavaju u odnosu na određena stanja okrivljenog lica. Iz navedenog razloga je važno istaći da je takva praksa pogrešna jer je pitanje utvrđivanja neuračunljivosti odnosno uračunljivosti lica isključivo krivično pravno, a ne medicinsko pitanje o kojem stav može donijeti isključivo sud nadležan za vođenje krivičnog postupka. Kao druga preporuka posebno se izdvaja preporuka na važnost usklađivanja pravne i psihijatrijske terminologije, a koja se u praksi ponekad javlja, što može imati ozbiljne posljedice prilikom tumačenja i razumijevanja nalaza i mišljenja vještaka od strane suda, a samim tim i na donošenje odluke o krivičnoj sankciji. Treća preporuka odnosi se na značajan problem koji je prepoznat, a to je moment nalaganja sprovođenja psihijatrijskog vještačenja. U tom smislu se posebno ističe da je u praksi neophodno psihijatrijska vještačenja nalagati u što kraćem vremenskom periodu do izvršenja djela, a ova preporuka se posebno odnosi na predstavnike državnog tužilaštva da sa posebnim stepenom pažnje pristupaju saslušanju lica, kao i blagovremenom prepoznavanju potrebe za stručnom procjenom njegovog psihičkog stanja u vrijeme izvršenja djela. Četvrta preporuka se također odnosi na preporuku vještaka koja se odnosi na posebno edukovanje medicinskog osoblja penalne ustanove u smislu prepoznavanja određenih stanja pritvorenog lica i što preciznijeg opisivanja takvog stanja u okviru njegove medicinske dokumentacije, što bi bilo od izuzetnog značaja u slučaju da se kasnije javi potreba za njegovom psihijatrijskom procjenom. Također, kao peta preporuka posebno se izdvaja preporuka da bi analogno pravilu da se mjera bezbjednosti obaveznog psihijatrijskog liječenja i čuvanja u zdravstvenoj ustanovi uvijek sprovodi prva, odnosno da ima prioritet u odnosu na izvršenje ostalih krivičnih sankcija ukoliko su izrečene. Isto pravilo trebalo bi važiti u slučaju izrečenih mjera bezbjednosti i obaveznog liječenja narkomana, odnosno obaveznog liječenja alkoholičara. Shodno zakonskim odredbama, mjere bezbjednosti koje se odnose na obavezno liječenje zavisnika izrečeno uz kaznu zatvora ili kaznu zatvora od 40 godina izvršavaju se u zavodu ako za to postoje uslovi. U tom smislu neophodno je definisati dalje kriterijume shodno kojima će se određivati kada će se prema licu izrečena mjera bezbjednosti izvršavati u zdravstvenoj ustanovi, a kada u zavodu za izvršenje krivičnih sankcija.